Sastanak Dodika i Orbana. Srpska uživa veliko poštovanje u Mađarskoj. Visoki predstavnik Valentin Incko poručuje migrante smjestiti i na teritoriji Republike Srpske. Bez saglasnosti o dnevnom redu vanredne sjednice predstavničkog doma. Benedikt Đukanović negirao da je učestvovao u ubistvu Slaviše Krunića i Žarka Pavlovića. Putarine u Njemačkoj protivzakonite, Njemačka mora da odbaci ili izmijeni sistem naplate. Sutra prijepodne sunčano, poslijepodne moguća kiša.